Druga knjiga o carevima, 25. poglavlje, i time završavamo prvu i drugu carevima, razorenje Jerusalima, babilonsko ropstvo, Ismailo ubija Godoliju, car Vavilonski pušta iz tamnice Joahina, onog što je odveo u ropstvo. I tako 9. godine njegova carovanja, reč je o Sedeki, posljednjem caru, 9. mjeseca, 10. dana, dođe Nabuhodonosor, car Vavilonski, sa svojom vojskom na Jerusalim i stadoše u logor pod njim i načiniše opkope oko njega, dakle jedno opsedanje Jerusalima, i grad bi opkoljen do 11. godine. Dakle, 9., 10., 11. 3 godine je grad stajao pod opsadom i grad bi opkoljen do 11. godine carovanja Sedekijina, i 9. dana mjeseca 4. posta velika glad u gradu, te narod zemaljski nemaše hleba. Tada grad bi provaljen, probijeni su bile zidovi i kapije, i vojnici svi pobegoše noću na vrata između dva zida uz vrt carev, a Haldeji bijahu svuda oko grada, i car otide putem prema pustinji, ali vojska haldejska potera cara i stigoše ga u polju Jerihonskom, i sva vojska što beše s njim razbeža se od njega i uhvatiše cara i odvedoše ga caru Babilonskom Rivlu, i on mu sudiše. I sinove Sedekine poklaše na njegove oči, pa onda Sedeki iskopaše oči i svezaše ga u dva lanca bakarna i odvedoše ga u Babilon. I kada smo čitali knjigu proroka Jeremije, vidjeli smo koliko je on, Bog mu šalje upozorenje, on cepa delove upozorenja, ispaljuje vatru i ništa to, on je faca, on se ne brine šta Bog kaže, i evo šta mu se desilo, dolijao je, što bi narod rekao. A 7. dana 5. mjeseca godine 12. carovanja Nabuhodonosora, cara Vavilonskoga, dođe u Jerusalim Nevuzaradan, zapovednik stražarski, sluga cara Vavilonskoga, i popali dom Ahajaha i dom carski i sve domove u Jerusalimu, sve velike kuće popali ognjem. Dakle, sve je spalio kompletno, takozvani Davidov grad, carski dvor, sve objekte koji su bili tamo, i sam hram je zapaljen. Naravno, tu je bilo mnogo zlata i to zlato je sve skinuto. Tu su bile tone i tone zlata koje su se nalazile tamo. I zidove Jerusalimske unaokolo razvali sva vojska haldejska koja je beše sa zapovednikom stražarskim, a ostatak naroda što ostao u gradu prebijeg je što prebegoše caru Vavilonskom, i ostali prosti narod odvede na Vuzaradan zapovednik stražarski. Samo od siromaha u zemlji ostavi zapovednik stražarski koji će biti nad vinogradima i koji će biti ratari, i stubove bakarne što bijahu u domu Ahajaha, i podnožja i more bakarno koje beše u domu Ahajaha, izlomiše Haldeji i bakar od njih odnesoše u Babilon. I lonce, i lopate, i viljuške, i kadionice, i sve sudove bakarne kojima služahu uzeše. I klešta, i kotliće, i što god beše zlatno, što god beše srebrno, uze zapovednik stražarski. Dva stuba, jedno more i podnožja načini Solomon za dom Ahajaha, ne beše mere bakru od svih tih sudova. 18 lakata beše visok jedan stub, a od ozgone njemu beše oglavlje bakarno, i oglavlje beše visoko 3 lakata, i pletenice i šipci oko oglavlja sve od medi, takav beše i drugi stub sa pletenicama. I uze zapovednik stražarski
Seraju prvoga sveštenika i Sofoniju drugoga sveštenika i tri vratara, iz grada uze jednoga dvoranina koji beše nad vojnicima i pet ljudi koji stajehu pred carin, koji se nađoše u gradu i prvoga pisara vojničkoga koji popisivaše narod po zemlji u vojsku i 60 ljudi iz naroda zemaljskoga koji se nađoše u gradu, uze ih Nevuzaradan, zapovednik stražarski, i odvede caru Vavilonskom u Rivlu. I car ih Vavilonski pobi i pogubi u Rivli u zemlji Ematskoj, tako bi preseljen Juda iz zemlje svoje. Dakle, svi ovi koji su pobrojani su bili zlikovci. Jednostavno su radili suprotno od onoga što je Bog kazao, i sveštenici, i zamenici, i levi. Sve je to Nabukodonosor uradio kako treba, pobio. A car Vavilonski pobi i pogubi u Ravli u zemlji Ematskoj, tako bi preseljen Juda iz zemlje svoje, a nad narodom koji ostao u zemlji Judinoj, koji ostavi Nabukodonosor car Vavilonski, nad njim postavi Godoliju, sina Ahikama, sina Safanova. A kad čuše svi vojvode i ljudi njihovi da je car Vavilonski postavio Godoliju, dođoše Godoliji u Mispu na ime Ismajlo sin Natanajin i Joanan sin Karijev i Sereja sin Tanumetov i Netofeta i Jazanija sin Mahatov, oni i ljudi njihovi. I Godolija se zakle njima i ljudima njihovim i reče: ne bojte se služiti Haldejima, sedjet ćete u zemlji i služit ćete caru Vavilonskom i bit će vam dobro. Ali sedmoga mjeseca dođe Ismajlo sin Netanein, sina Elisamova, roda carskoga, i 10 ljudi s njim, i ubiše Godoliju, te pogubiše tako i Judeje i Haldeje koje bijehu s njima u Mispi. I vidimo da posle te katastrofalnog razorenja i hrama i Jerusalima, među carskim sinovima još uvijek ima ludaka koji se ništa nisu naučili pameti. Kaže, tada se podiže sav narod malo i veliko, vojvode, i te otideše u Egipat, jer se pobojaše Haldeja. Uradili su tačno ono što im je Bog zabranio da rade, a u dnevnicima kad budemo čitali, vidjet ćemo šta su još radili. 37. godine, otkako se zacari Joahin, car Judin, 12. mjeseca, 27. dana, Evil Merodah, car Vavilonski, iste godine, zacari se, izvadi iz tamnice Joahina, cara Judina, i lepo govori sa njim i namesti mu presto više prestola drugih careva koje bijehu kod njega u Babilonu, i promeni mu haljine tamničke, i on jeđaše svakda s njim svega veka svojega, i hranu mu se jednako davaše od cara svaki dan svega veka njegova do smrti njegove. Evo, dakle, to je izveštaj prve i druge carevima koji smo prošli. I vidimo šta se desilo sa jevrijskim narodom koji nije trebao da sluša Boga. Jedan totalni kolaps, jedno totalno uništenje, ogromna tragedija za taj narod. Uništen je grad Jerusalim, uništen je hram, svo posuđe od zlata, od srebra, od bakra, svi predmeti u hramu i sve pozlate koje su bile unutra i sama svetinja nad svetinjama, sve to zlato je otišlo u Babilon. Zanimljivo je da to sve zlato, kad je Babilon propao, završilo kod Medoperzijanaca, pa kada su oni poraženi od Grčke, završilo je kod cara Grčkog, pa je onda završilo u Rimskom carstvu, i svo to blago vekovima sakupljanju se danas nalazi u Vatikanu. Svo to bogatstvo, tako da oni mogu da kupe sve što god zamisle da žele da kupe i da im mnogo novaca pretekne. I baš kako je završio ondašnji Jerusalim, kako je završio ondašnji Babilon po reči Božjoj, tako će završiti i moderni Babilon po reči Božjoj. I dobro je što je zapisana ova istorija, bolje rečeno istoriografija plana spasenja i dešavanja sa jevrejskim narodom koji je bio neposlušan Bogu,
Slika razorenja Jerusalima je slika sveta pred drugi Hristov dolazak. Imamo prvo razorenje Jerusalima od strane babilonskog vladara Nabuhodonosora, imamo drugo razorenje Jerusalima od strane rimske vojske i pod Titusom, koji je 70. godine nove ere uništio Jerusalim. I oba ta razorenja su jedna velika opomena za ljudski rod, šta se dešava kada ljudi prestupe zakone Božje i kada se okrenu od njega. Danas svet ide potpuno tim putem i naravno ono što se desilo sa Jerusalimom, ono što se desilo sa Babilonom, to će se desiti sa celim svetom. Veliki silina stvoritelju, hvala neka ti je za prvu carevima i drugu carevima koje smo imali predase i gde smo mogli da vidimo imena vladara i careva u Izraelju i careva u Judi i svu njihovu neposlušnost i svu njihovu tvrdoglavost, ali također smo mogli da vidimo i poslušne careve. Blagoslovi nas da budemo kao poslušni carevi, da ti služimo, da ti budemo poslušni kao David, da možemo da te obožavamo i hvalimo celim srcem, umom i bićem, da ne bi propast došla na nas i na naše domove i propast za večnost koja će doći na ovaj svet. Sačuvaj nas i blagoslovi, a tebi slava, sila, moć i čast neka na svemu Hristovo ime večno i u sve vekove vekova. Amin. Lep pozdrav svima.